Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić potvrdio je danas da će raspisati izbore onog trenutka kada dobije obrazložen predlog vlade Srbije za raspuštanje parlamenta. Premijer je sinoć najavio da će vlada u naredna dva dana uputiti predsjedniku Tomislavu Nikoliću obrazloženi predlog, a da će izbori najvjerovatnije biti održani 24. aprila. Po raspisivanju izbora sledi prijavljivanje stranaka za izbornu trku i podnošenje izbornih lista kao i izborna kampanja. Poslanici Skupštine Srbije raspravljali su danas o izboru Zorana Đorđevića za novog ministra odbrane, koji će tu funkciju obavljati do formiranja nove vlade nakon vanrednih parlamentarnih izbora. Poslanicima je predlog za Đorđevićev izbor obrazlagao premijer Aleksandar Vučić, koji je istakao da se njegovim izborom garantuje stabilnost sistema odbrane u kojem ima teškoća, ali mnogo manje problema i u kojem se svi ponašaju odgovorno i razumeju potrebe Srbije. Do 4. marta na oglasnoj tabli u zgradi i na sajtu opštine Stara Pazova istaknut je na javnoj prezentaciji urbanistički projekat za izgradnju fudbalskog stadiona sa pratećim sadržajima u Novim Banovcima u bloku 46. Lokacija površine oko 3 hektara je oivičana ulicama Partizanska, Železnička i Njegoševa, projekat u skladu sa propisima, a zainteresovana lica mogu ga videti i u pismenoj formi dostaviti primedbe i predloge radnim danima od 8 do 15 časova, kaže za radioteleviziju Stara Pazova Zdravko Milković iz Odeljenja za urbanizam i građenje. Investitor je Direkcija za izgradnju opštine Stara Pazova. Naučno-istraživački projekti u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja predstavljeni su u Beogradu uz isticanje da je cilj kako podrška investicijama u toj oblasti, tako i da projekti budu od koristi domaćim poljoprivrednicima da lakše planiraju proizvodnju, uvećaju je i unaprede. Ministarka poljoprivrede i zaštite životne sredine Snežana Bogosavljević-Bošković rekla je da je veoma važno što su predstavljeni projekti iz gotovo svih oblasti, među kojima stočarstvo, voćarstvo, povrtarstvo, ratarstvo, organska proizvodnja i bioenergija. U Domu kulture u Vojki sutra će biti izvedena predstava vaspitača predškolske ustanove Poletarac i Stare Pazove Pepeljuga. Ovaj program je jedan u nizu humanitarnih akcija za pomoć Ivani Đorđeviću, u koji se svojim dolaskom i kupovinom ulaznica uključuju i učenici osnovne škole Milan Hadžić u Vojki. Predstava počinje u 11 časova. Ulaznice koštaju 120 dinara, a organizaciju ovog programa pomogla je i mesna zajednica Vojka. Sutra na oblačenje, a posle podne i kiša. Uveče kratkotrajno razvedravanje. Duvaće umeren do pojačan, povremeno i jak jugoistočni vetar. Vetar uveče u slabljenju. Minimalna temperatura 2, a najviša dnevna 11 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.